Kulturna dešavanja u decembru otvorena su izložbom Koreni 4 i nastavljaju se u znaku likovne umetnosti godišnjom izložbom radova Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova 7. decembra od 19 časova u holu pozorišne sale. Udruženje likovnih umetnika iz Nove Pazove godišnju izložbu organizuje 21. u galeriji u Novoj Pazovi. Druga nedelja decembra rezervisana je za memorijal Juraja Ondrika. Ovdje će biti premijera pazovačkog kalendara za 2019. godinu i bit će otvaranje izložbe slika našeg akademskog slikara Pavela Popa. A 15. i 16. imamo pozorišni program u sastavu memorijala Jure Ondrika. 15. je premijera predstave Đavolji čardaš u režiji Anjičke Balaš, a 16. decembra gostuje nam Slovačko-vojvođansko pozorište iz Bačkog Petrovca. Muzička škola Teodor Toša Andrejević kao i muzička škola Ljubinka Lazića organizuju koncerte gdje će nastupiti deca 17. odnosno 28. decembra. Za najmlađe je organizovan i niz predstava Deda Mrazove čarobne sanke kao i Zimske čarolije 11. po redu. Biće otvorene i bit će ovaj program održan 21. decembra u 17 časova u pozorišnoj sali Stara Pazova, voditelj je Minja Subota. U programu se izdvaja i koncert gudačkog kvinteta Rošer 22. u pozorišnoj sali Nove Pazove, a također i 26. božićni koncert Slovačkog kulturno-umjetničkog društva Heroj Janko Čmelik, već tradicionalno i u organizaciji Kuda i folklornog ansambla Klasije iz Stare Pazove. Godišnji koncert Kulturno-umetničko društvo Ćirilo i Metodije sa Busi organizuje 8. decembra u Novoj Pazovi, a Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav iz Golubinaca istog dana u Staroj Pazovi. 15. u sportskoj hali Nova Pazova KUD Mladost obeležava jubilarnih 65 godina postojanja, dok KUD Branko Radičević svoj godišnji koncert održava 22. decembra u pozorišnoj sali Stare Pazove. Pored ovoga organizovane su i filmske projekcije najnovijeg domaćeg filma Kralj Petar, kao i dečiji hitovi Asterix, Krcko Raščić, Spider-Man i Aquaman.